Naravno, svake godine se radi takozvano generalno čišćenje, pripremanje učionica za novu školsku godinu. Tako će biti i ove godine. U planu imamo krečenje određenih prostorija, u par kancelarije postavljanje laminata, zamena podova i tako uobičajene pripreme za početak nove školske godine. Neće biti nekih kapitalnih, velikih investicija, ali ćemo se truditi da što spremnije dočekamo novu školsku godinu. Ko finansira te radove koje ćete raditi u toku leta? Škola, odnosno preko lokalne samouprave? Tako je, to su radovi koji se finansiraju iz školskog budžeta koji finansira lokalna samouprava. A što se tiče međunarodne saradnje, vaša je zaista dobra sa školom iz Sofije. Da li imate u planu neke projekte zajedničke ili da možda proširite saradnju sa drugim zemljama? Ta saradnja naša sa školom iz Sofije traje 8-9 godina već i u planu je da se ona nastavi i dalje. I ove godine su naši učenici i profesori po planu treba da posete školu u Sofiji, to obično bude oktobra, novembra, tako da ćemo to raditi i ove godine, a na proleće naredne godine ćemo mi biti domaćini njima.